dosta imamo nesporazuma sa Crvenim krstom, posebno kada se treba da koriste prostorije Crvenog krsta. Tako da mi smo u zadnje vreme prinuđeni da jednom u mesecu, odnosno prvi četvrtak u mesecu, u 4 popodne budemo u prostorijama Crvenog krsta, jer za druge uslove nemamo saglasnost. Dalje, imali smo problema i oko toga da, pošto smo registrovali klub na sedište da bude u Crvenom krstu, čak je bilo problema da smo morali da tražimo da to bude sanirano i taj problem je na neki način saniran, da nam sva pošta dolazi preko Crvenog krsta. Dalje, problemi su jer prošle godine po osnivanju klub je dobio 20.000 dinara, a i ove godine također je dobio 20.000 dinara, što mislim da je vrlo malo u odnosu na aktivnosti koje klub pokazuje, jer imamo veći broj akcija. Pored Aleksinca imamo i u Velikom Drnovcu, gde je bila akcija 4. aprila, gde smo imali 29 datih boca krvi i čak upisano 6 donora. Kasnije smo u Aleksincu u prostorijama Skupštine opštine potpisivali te donorske kartice i tada se prijavilo još 13 donora, a imamo i spisak već skoro 15 ljudi koji su najavili potpisivanje, ali nam je o problemi sa obrascima. To korišćenje tih prostorija, mi ako bi dobili prostorije neke, ne bi imali čime da finansiramo, jer sa 20.000 nemamo za osnovne uslove rada, a ne za finansiranje. Također, borimo se našim članovima kluba koji su u stanju socijalne potrebe i smo uspeli da preko Caritasa obezbedimo pakete za 4-5 naših davalaca krvi koji su u tom stanju.